lokalna samouprava brine o svim kategorijama stanovništva, naravno i o mladima, i o odraslima, i o penzionerima, i o starijim licima, a da je ovo prilika da na jedan institucionalni način uspostavimo tu saradnju i da poboljšamo dijalog i da čujemo probleme starijih lica, a da mi kao lokalna samouprava izdvajamo novac, sredstva i materijalne i tehničke mogućnosti i ljudstvo da te probleme što je moguće bolje rešavamo. Da podsjetim samo da lokalna samouprava u budžetu za 2020. godinu je izdvojila negde oko 82 miliona dinara za socijalna davanja. U tim socijalnim davanjama pre svega ima sredstava i za mladu populaciju, za decu i mlade, ali naravno i za starija lica, i da smo do sada obezbeđivali od 2012. godine tačno subvencije ili potpuno besplatan javni prevoz za starija lica od 65 godina, negde oko 6.500 korisnika je do sada bilo te pomoći, da smo obezbeđivali pomoć u kući za starija lica, odnosno gerente domaćice preko usluge socijalne zaštite i Crvenog krsta od 2017. godine, za to izdvajamo negde oko 7.5 miliona dinara, da na konkursu za nevladine organizacije takođe mogu da uzmu učešće i udruženja penzionera i druge nevladine organizacije koje problem starijih stavljaju kao prioritetni problem. I naravno preko Centra za socijalni rad izdvajamo jednokratne novčane pomoći za starije lica koje su u stanju socijalne potrebe. Ovo što je Đorđe rekao, Dom za starije se izdvojio kao jedan od prioritetnih projekata koji je potreban na teritoriji grada Pirota i okruga Pirotskog. I mi smo preduzeli neke korake, odredili smo potencijalnu lokaciju i odvojili sredstva da radimo projekat preko direkcije, odnosno javnog preduzeća za planiranje. To će biti projekat po svim savremenim standardima. Jedna ekipa iz direkcije iz grada je obišla i najbolje domove za stare u Sloveniji, koji su dobijali nagrade kao najbolji domovi za stare u Evropskoj uniji. I želimo da uradimo dakle dom za stare po svim standardima. Biće to zahtevan projekat, verovatno će koštati nekoliko miliona eura, ali nadam se da će i država preko ministarstava, a i da će ovaj sporazum pomoći da preko ovaj nadležnih ministarstava to izguramo u narednih četvorogodišnjih mandata. Takođe smo ušli i u program rekonstrukcije zelene pijace, to kažem zbog toga što ova grupa ljudi, starijih ljudi, često se pojavljuje kao kupci na zelenoj pijaci, neki kao prodavci za dodatne prihode i naravno to je i jedan projekat koji je u svrhu poboljšanja izgleda grada i svih koji tamo imaju neke delatnosti. Dakle, želimo da, pročitam ću samo jednu rečenicu, da posle potpisivanja ovog sporazuma o saradnji želimo da dalje unapređujemo servise i uslove koji će doprinuti sveobuhvatno boljem položaju penzionera i starijih lica na teritoriji grada Pirota. Potpisujemo sporazum kao podizanje dijaloga na jedan viši nivo sa gradskim udruženjem penzionera Pirota. Ja vam se zahvaljujem i na saradnji i na sugestijama koje ste imali do sada.